Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebu Davudova zbirka hadisa, treća knjiga, iz prevoda značenja 81. poglavlje. Da li će žena koja je zanijetila umru, a potom dobila mjesečnicu, pa prekinula umru, a zanijetila hađ, nadoknađivati umru? 1996. rivajt od Hafse, čerke Abdurrahmana, sina Ebu Bekra, radijallahu anhum, a ona od svoga oca. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Abdurrahmanu rekao: Abdurrahmane, stavi svoju sestru Ajšu na jahalicu iza sebe i odvedi je da od Tenima zanijeti umru. Kad se spustiš sa uzvišenja, neka obuče ihram, to je primljena umra. Što se tiče ovoga rivajta, on je poznat i ocjenjen kao sahih, bilježi ovo još ima Mahmed. Ovaj Tenim je nedaleko, znači od Mekke, 6 milja, i ovo brojni učenjaci spominju kao samo izuzetak ovdje, za Ajšu radijallahu anha, a ne i za druge ljude. Znači, kad mi recimo dođemo iz daljine, dođeš iz svoga mjesta boravka, drugi kontinent, druga zemlja daleko, i sada dođeš tamo, da samo tako izađeš, znači iz Mekke do Tenima, jedno, dva put, tri put, možeš tako svaki dan nekoliko umri obaviti. Pa ne radi to niko, zato što smatraju učenjaci da je ovo znači samo izuzetak bilo ovdje, što je Muhammed s.a.v. dao za Ajšu. Kaže, kada je Allaho poslanik s.a.v. pošao na oprosni hađ, sa njim je krenula i Ajša. Ona je zanijetila umru jer je mislila prvo obaviti umru, a nakon nje i hađ. S obzirom da je dobila mjesečnicu, Allaho poslanik s.a.v. naredi joj da prekine umru i da nastavi s obredima hađa. Kada je završila sa hađom, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao sa njenim bratom Abdurrahmanom da ode do Tenima, tamo obuče ihram i naknadno obavi započetu umru. Da li onda može da se uradi ovako svakome, znači, ili ovi ovako koji dolaze iz ovih područja iz daljine, pa znači ako propadne ženi, ako ne mogne ako u ovako istoj situaciji, znači samo za žene onda, da mogu ovako da urade, znači da dođu iz Mekke, dođu do Tenima i da se vrate. Pitanje. Inače, to sam čitao, znači slušao od učenjaka da govore da je to znači samo posebno s njoj ili onda posebno za žene u ovakvim situacijama, a ne za ljude, jel? Ne za muškarce, da sad ja i ti dođemo tamo da u Meku pa do Tenima i tako obaviš u jednom putu, dosta umri. To kažu ovi učenjaci da ne može i da je ovo bio izuzetak, jel? Samo je to ona uradila i samo taj put i tako dalje. Što se tiče rivajta, rekao hoće ne kao sahih, a ovo što se tiče oblačenja hrama, to znači žene neće oblačiti posebnu odjeću kao što muškarci imaju onako bijelu odjeću i hrame. To je za žene nešto drugo, znači to je ulazak. Znači i psihički, i fizički, i mentalno, normalno mora biti odjeća odgovarajuća, ali nema posebne za žene. Ovo mi je bilo prije govora. Dalje sljedeći rivajt. 1997. od Muhariša il Kabija, kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao do mjesta Al-Džirane u tamošnjoj džamiji, to jeste u mesdžidu, je klanjao onoliko koliko je Allah htio da klanja. Potom je obukao ihram i uzjehao svoju jahalicu, krenuo se prema dolini Sarif, izašao na put koji vodi za Medinu. Osvanuo je u Meki kao da je u njoj i spavao. Stiče ovoga rivajta, ocjenjen kao Hasan, bilježi ga Tirmizi. Sljedeći rivajt. O boravku u Meki prilikom umre. Znači ovo ocjeno kao Hasan kod Tirmizija. Dalje, o boravku u Meki prilikom umre, prije toga imaju komentari da je Muhammed s.a.v. znači bijaše u Meki. Kaže, tajno je noću otišao do mjesta Al-Džirane, obukao ihram, potom se vratio u Meku i do zore obavio umru, da to niko nije primijetio. Ljudi su mislili da je on u Meki svu noć spavao, a nisu znali da je u međuvremenu obavio umru. Otuda je ova umra za mnoge ostala tajna. Znači, to mogu biti neke posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo, jel da važi za sve ljude, to bi jasno rekao obznanju i tako dalje. Dalje.
I pošto je tako obavio, znači dosta ljudi ne zna da je obavio ovu umru. I onda, ono kad se spominje, vidjeli smo u rivajetima, neki govore da je Muhammed s.a.v. obavio dvije umre. Neki spominju četiri. Ova bi mogla, znači, još da bude i peta. I tako dalje. Tako da, sve znači sa lancima prenosilaca vjerodostojno u nekome kontekstu. Normalno, oni ko tvrde decidno samo dvije umre, ništa više nije obavio, to je pogrešno, jel? Jer znamo iz drugih sahih rivajeta, znači najmanje četiri i ova bi ovdje mogla biti, znači, još i peta. Pa onda Ibn Kajim kaže, Allaho poslani, salallahu alejhi ve sellem, je poslije hidže u Meku dolazio pet puta. Prvi njegov dolazak je bio onda kada je vraćen sa Hudejbije. Drugi dolazak je bio naredne godine, kada je nadoknadio umru koju nije obavio kada je vraćen sa Hudejbije. Tada je u Meki proveo tri dana. Treći njegov dolazak je bio u godini u kojoj je oslobođena Meka u Ramazanu. Četvrti njegov ulazak je bio onda kada je umru zanijetio iz mjesta El Džirane. I peti njegov ulazak u Meku je bio u vrijeme oprosnog hađa. Znači, evo vidimo, bazirano na svim onim rivajetima koji su vjerodostojni, sigurno se znači može potvrditi pet umra, Allah najbolje zna. Iako u dosta rivajeta najviše spominje četiri, pa onda se spominje negdje i dvije, vidimo, ali evo vidimo da u stvari ih je najmanje pet potvrđeno, bar kod jednoga broja učenjaka, normalno eksperta, vrhunskih poznavalaca ili vjere, kao što je bio Ibn Kajim, rahimehullah. Dalje, o boravku u Meki prilikom umre. Od Ibn Abbas, Allahu poslani sallallahu alejhi ve sellem je prilikom naknade umre u Meki boravio tri dana. Ovo je ocjeno kao daif, ali imaju potvrde u drugim rivajetima za ovo. Znači, kad nisu dali mušici da se ide dalje, a muslimani htjeli džihad, htjeli borbu, o tome nagovori Kur'an, znači sura Al-Fetih. To znamo, pa je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po dogovoru, znači iduće godine, i bio je tri dana, odmah su došli, rekli, prošlo je tri dana, treba tići, i on je napustio, znači, ispoštovao je ugovor normalno, jel, kao uvijek. Znači, da je rat varka, rat je taktička, znači, varka, a ne varanje i podvaljivanje i kršenje ugovora i tako dalje, nego to je taktička varka, znači, u ratu. Imamo primjer, znači, Khalid ibn Walida, radijallahu anhu, tako se spominje, znači, ogromna se vojska skupila nevjernička, ono što su bili naprijed, poslao nazad, ono što su bili lijevo, prebacio desno, i tako dalje, izmiješao vojsku, onda u njihovim očima pred njima je izgledalo samo dolaze novi vojnici, dolaze vojska muslimanska, bit će i puno, pa se prepali okršaja. Iako ih je bilo tamo 200.000 i tako nešto, onda kad su vidjeli, ogromna se vojska i vamo skuplja, neće da ginu, zašto ćemo se boriti, počne fitna među njima i onda nije došlo do borbe. Ili došlo je malo do nečega, ali nije bilo do žestokog okršaja, tako da nije bilo puno, inače to je jedna od najopasnijih potencijalno situacija bila. S tolikom, znači, vojskom ću 200.000, bitka na Hendeku je bila, 10.000 nevjernika se skupilo protiv 3.000 muslimana otprilike u Medini. A zamislite ovdje 200.000 ih se skupilo. Plemena ona tamo, kršćanska, arapska, beduini, svi se skupili. Ovo znači ocjenjeno kao daif, ali ima potvrda za ovo, jel, u drugim rivajetima. Ukoliko se ovdje spominje, znači, ovo el kada, znači ta naknadna, jel, to znamo ovdje, u Ibn Kajim isto to spominje, jel. Dalje, sljedeći rivajt o tavaful ifadi, znači prilikom hađa, od Ibn Omera, jer vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je obavio tavaful ifadu prvog dana Bajrama, potom je podne klanjao na Mini kada se vratio iz Mekke. Ovo je znači onim redoslijedom što sam spominjao u prošlim predavanjima, normalno neću se vraćati sad, ali ovdje ponovo, znači neki se dijelovi, jel, ponavljaju, ali neću da izostavim jedan hadis, jel. Znači, već se desio, znači, događaj i boravak na Arefatu, pa su došli na večer, jeli, na Muzdelifu, pa su klanjali kako su klanjali, pa su krenuli i, znači, bacili kamenčiće i obrijali glavu i prije toga zaklali kurbane koji imao, jeli, i onda obavlja se, jeli, tavaf. I onda posle toga ide se, treba se boraviti noći na Mini. Stiče ovoga rivajta, ocjenjen kao sahih, bilježi još ima muslima, također ima i kod imama Ahmeda ovo. Znači, obavezno za hodočasnika, to jeste za hađiju ili hađenicu, znači kad se vraćaju, kad završe s Arafatom i Samozdelifom, da obave tavaf oko Kabe, 10. znači dan Zulhidžeta, ili jedan drugi, bilo koje vrijeme ili kasnije. Zove se ovo još tavaf ifada,
A bolje je, kažu učenjaci, obavi to odmah, znači redoslijedom kako je uradio ovdje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači 10. Dhulhidžeta ili bilo koje vrijeme, znači u tim danima, jeli, ali da ne prođe više, jeli, od one na 2 ili 3 dana, jeli. Dalje, ovo ocjenjeno, znači, kao sahih. Bilježi, rekao, Muslim i Ebu, i Imam Ahmed, jeli. A iz Ebu Dauda, iz zbirke, normalno bilježi, onda i Ebu Dauda. Dalje, od Umu Seleme da je rekla prve noći Kurban Bajrama, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio kod mene. Tada je ušao Vehb ibn Zem'a sa nekim čovjekom iz porodice Benu Umeje. Bili su u košuljama. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita Vehba, Ebu Abdullahu, jesi li obavio tavaful ifadu? Ne, tako mi Allah, Allahov poslanice, reče on. A vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče, onda skini košulju, skinuo je, a i njegov drug isto učini, onda upita zbog čega Allahov poslanik. On reče, u ovom danu vam je dozvoljeno da se nakon što bacite kamenčić oslobodite svih ihramskih zabrana osim sastanka sa ženama. Znači ne smije spolni odnos sa ženom još. Ukoliko tavaf oko ove kuće obavite prije noći, ukoliko pak za noći ta niste obavili tavaf ponovo, vam sve postaje zabranjeno i to sve dotle dok ne obavite tavaf oko Kabe. Pa znači ima i praktično zašto je bolje to što prije obaviti ko može, jel? I ovo je ocjeno kao Hasan, bilježi još i Ibn Huzeyme ovo, jel? A i Imam Ahmed u svome musnadu. Dalje, imaju i komentari. Kaže ovdje i peti njegov ulazak u Meku je bio u vrijeme, ono otprije, jel, oprosnoga hađa, to sam već spomenuo, što je rekao Ibn Kajim. Dalje, tavaful ifada ili tavaful zijare je tavaf koji se obavlja nakon što se baca kamenčići na džemretul akabe. On je jedan od farzova hađa, koga propusti hađ mu nije ispravan. U nekim predanjima stoji da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao podne u Meki. Šejhul Islam ibn Tejmije daje prednost predanjima u kojima stoji da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao podne na Mini u odnosu na ona u kojima stoji da ga je klanjao u Meki iz nekoliko razloga. Da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao podne u Meki, ljudi bi na Mini bili bez imama ili bi ga neko morao zamijeniti, a niko nije prenio da se to dogodilo. Pod dva, da je klanjao podne u Meki, Mekelije bi morali upotpuniti podne sa 4 rekata jer su kod kuće, a niko nije prenio da su to uradili. Da je klanjao podne u Meki, ljudi bi pomiješali 2 rekata farza sa 2 rekata tavafa i ne bi znali šta je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem tačno ili šta je tačno klanjao. Znači, Ibn Tejmije dao ovdje 3 razloga. Zašto je ovo jedno vjerodostojnije od drugoga. Znači, nemoguće da se ovo oba dvoje desilo. Ili je klanjao taj dan, to vrijeme, taj jedan namaz podne ili u Meki, ili u Mini, pa evo ovdje su dokaze, Allah najbolje zna da je to u Mini. To jeste na Mini učinio. Dalje, 2001. rivajt od Ajše i Ibn Abasa, vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem je odgodio obavljanje tavafa do noći prvoga dana Bajrama. Stiče ovoga rivajeta, on je daif. On je slab, bilježi ovo još i Tirmizi, a imaju po nekim drugim zbirkama, kao na primjer kod Ibn Mađa i tako dalje. Onda ovdje normalno, ovo jeste daif, svakako inače vidimo kada je obavljen tavaf. Znači prije podne, onda ovdje se spominje da je, znači još do noći, znači ovo svakako i tekstom otpada, jel? A i da je recimo, kao što ovo primijetio Ibn Tejmije otprije prenošeno na više načina, normalno jedna greška se nekome tu potkrala. Znači, to je poznato, o tome već navodim. Kad sahih lanac prenosilaca vjerodostojan i drugi lanac prenosilaca vjerodostojan. Vjerodostojni ljudi, ali neki su povjerljivi, neki su manje pogriješili, pa se onda to riješi, jel? Prihvataju se od njih neke druge stvari, jel? Ali ne ove ovdje, jel imaju rivajeti protiv toga što govore. To je poznato, znači, ali da se ne zalijeće čovjek da ne kaže ovo je kontradikcija, ovo ne može biti, nego stvari koje se ne mogu spojiti ovdje, kao što je primijetio Ibn Tejmije i tako dalje, to može, a ovo, znači, otpada svakako, znači, i lance prenosilaca otpada i tekstom. Kaže, dakle, dok ne obavite tavaful ifadu ili tavafu zijaru ovdje, znači, tavuzo otpalo je, znači, neke riječi, treba tavaf, a ne tavul, jel? Od Ibn Katan el-Fasija smatra da je ovaj hadis protivrečan hadisima
koje prenosi Ibn Omer i Džabir, u kojima stoji da je vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem tavafu zijare obavio prvoga dana Bajrama danju. Buhari i Muslim bilježi Ibn Omer da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem tavafu zijare obavio prvoga dana Bajrama, potom se vratio i na mini klanjao podne. I to ono što malo prije govorimo, i zbog toga ovo, znači 2001. rivajet svakako mora biti slab. Možda ovaj Ibn Katan i nije razmišljao o tome i možda nije se obazirao, ili možda jeste na nekim drugim mjestima komentarisao, recimo da je ovo daif i tako dalje. A što se tiče teksta, čovjek odmah kaže, znači kako ovo mora biti svakako pogrešno. Ovo je daif lancem, a i pogrešno tekstom svakako. Muslim bilježi Džabira da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zaklao kurban, potom uzjehao devu. Otišao u Meku i obavio tavafu zijare. Znači zaklao kurban, uzjehao devu, otišao u Meku i obavio tavafu zijare, a potom u Meki klanjao podne. To je znači to što se razilazi ovdje. Buharija u džamiju Sahihu kaže, po miru različito stoji predaje tako što je utvrdio da se hadisi koje prenosi Ibn Omer i Džabir odnosi na obavljanje tavafu zijare prvoga dana, dok se hadisi koje prenosi Ibn Abbas jaš odnosi na njegovo obavljanje u preostalim danima kurban bajna. Znači može to jedan na takav način, ali ne može da je, ne može ono jeli se spojiti što je za prvi dan. Kontradiktora mišlja, ne može to. El Mubarek Puri smatra da nije potrebno tražiti pomiljiva rješenja među spomenutim hadisima, zato što je hadis koji prenosi se od Ibn Abbas jaš po njegovom mišljenju daif slab. I to je, evo, naveo sam ocjene, tako kažu svakako učenjaci da je to slab. Rivajt, to je tačno isto. Dalje od Ibn Abasa kaže, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u jednom od sedam krugova tavafu lifada nije išao brzo tresući ramenima. Ovaj rivajt ocjenjen kao hasen, bilježi Ibn Mađe. Opet, mi znamo, jeli, to radimo, znamo iz drugih hadisa da treba, znači, ići brže prilikom svakog, jeli, toga tavafa. E sad, kako ovo, odakle ovo mišljenje Ibn Abbas, ili on to vidio, ili to on svjedočio, ili se njemu učinilo da nije brže išao, Allah najbolje zna. Ovo smo rekli, jeli, šta znači kad neko kaže čuo sam, ili rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onda čovjek citira normalno, onda mora biti riječ po riječ, slovo po slovo, hereka po hereka, sve tačno rečeno. To je jedna stvar. A Kur'an je čitav na takav način, znači, ne može se ništa znat, bilo koje pravilo, bilo šta, to direktno znači dolazi iz usta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A ima znači hadisa, ima znači tako da kaže nije uradio ili uradio, ili išao je brzo ili tako da znači opisuje. S druge strane neki drugi gledaju i kaže išao je brzo. E zato može doći do razlike u mišljenjima. Jedno je znači kad direktno se kaže šta je rekao riječ po riječ, a takav je čitav Kur'an, zato nema ovo, znači gdje je lanac prenosilaca, znači u rivajetu za, znači za Kur'an. Kirajet i rivajet, pa turuk, pa zato imaju normalno lanci prenosilaca. Tu, znači, gdje je vjerodostan lanac prenosilaca, gdje je mutevatir, kao što je sve to mutevatir, jer tu apsolutno ne može biti, znači, mahane u tekstu. Nikako. Ako je lanac vjerodostan, ne može biti mahane u tekstu, zato što je sve to, znači, direktno uzeto od Muhammeda s.a.v. takava je vrsta objave što se tiče Kur'an, ili riječ po riječ, Allahov govor. Od Allaha subhanahu wa ta'ala, Džibrila i s.a.v. Muhammedu s.a.v. onda Muhammed s.a.v. ashabima i onda sve do nas. A što se tiče hadisa, hadisi dolaze u ovome kontekstu. Znači, vidio sam ga, tako je i tako uradio ovo ono, neko prenosi, neko kaže što je on vidio. Ne mora to biti pogrešno. Drugi kažu ne, vidio sam ovako. I onda dolazi, znači, tu dolazila ženja i tako dalje. I takva je priroda, znači, da se prenosi nešto što je vidio neko da radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I to je normalna razlika, nego kad kaže čuo sam ga, rekao je tako i tako. Normalno. Neke stvari su vjerodostojne, tako vjerujemo, tako smatramo. Znači, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nekad nešto, na drugom mjestu je rekao nešto slično tome, jel? Ne mora biti riječ po riječ, a nije kontradiktoran tekst. Ne mora biti, jel? Zato što neko kaže, bio sam s njim na tom i tom mjestu, prenosi se, na drugom mjestu je rekao tako. Ima dosta rivajeta, znači hadisa, govore o istoj stvari, jel? I tu je koristio druge riječi, to nije problem. Ali što se tiče, znači, Kur'ana, to je drugo. Znači, tu ako je lanas prenosilaca mutevater sahih, mora tačno tako doslovno biti. Ne može biti nikako greška u tekstu, to je razlika. Jer je Kur'an ograničen samo na to, znači direktna objava. Riječ po riječ, slovo po slovo, ajd po ajd, sura po sura, nema tu, znači, ni mrvice, vidio sam, uradio je i tako dalje. Ovo je, znači, jedan taj rivaj, sljedeći je isto Tavus prenosi od Ibn Abasa. Kaže, ljudi su poslije obavljenog hađa odlazili na sve strane, pa je vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem rekao, neka se niko ne razilazi dok mu posljednje što će učiniti ne bude obilazak oko Kabe. Znači, to ovo što se tiče oproštajnog, jeli, tavafa koji se obavi, onda ide čovjek, jeli,
Elveda. Ovo je ocjeno isto kao sahih. Ovo bilježi još ima muslim, kao ovo prije. Znači, tavaf elveda, to je znači oproštajni taj, obavezan je isto svima, osim za žene sa menstruacijom. One mogu to da izbjegnu, jel? I kažu neki, time će znači obaviti, jel, klanje kurbana za to, jel? Što se tiče žena, onda ne trebaju one ništa. To je hoće da se kaže. A što se tiče ljudi, znači ako ne obave to, onda moraju znači da zakolju. Da zakolju kao znači iskup kurban, jel? Jer se spominju nekim rivajetima za ženu koja je dobila menstruaciju, pa je rekao mome se da će se zadržati. Pa kaže, ona je obavila tavaf, ona je obavezni za hađ. I onda je rekao, onda se može poći, nije problem. Tako da što se tiče žena, Allah najbolje zna, one ne trebaju da zakolju kurba, znači ne mora ona lično da kolje, ne, da se plati, jel? Da da imetak, da se to učini, da ga kupi, jel? A što se tiče ljudi, ljudi ovo moraju, znači, jer normalno muškarci ne dobijaju menstruaciju, onda oni ovo mogu vas da dobave, jel? Znači, kad se to obavi, onda ide čovjek, može da napusti Meku, znamo, ili dva ili tri dana da se bude na mini, može odmah poslije dva dana. Normalno, ko hoće i taj bade tri dana, u takvim situacijama sigurno više ostati je bolje, ali ne može svak da stigne i obaviš, znači, ovaj tavaf i onda ideš, napuštaš Meku. Ako si od onih koji nisu starosjedioci Meke, koji ne žive tu i tako dalje. Ovo je ono kao sahih, rekao, bilježi još i ima muslim ovo. Dalje, žena koja dobije mjesečnicu, to jeste menstruaciju, napustit će Meku poslije obavljenog tavaful ifada. I onda ovdje, jel, od Ajše radijallahu anha, kaže Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je spomenuo Safiju bint Huyej, neko reče dobila je mjesečnicu, zar se zbog nje moramo zadržati duže, upita on. Ona je obavila tavaful ifadu, rekao še prisutni, on kaza u tom slučaju, nećemo, znači evo vidimo ovo što sam rekao, važi za žene. Ovo da s njih spada obaveza, a za muškarce moraju, znači, za iskup da urade, za koju, znači, kurba. Dakle, ljudi su nakon obavljenog hađa odlazili na sve strane vodeći računa je li im posljednje što su učinili bio tavaf ili nije. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da posljednje što će onaj koji obavlja hađ ili umru uraditi bude oproštajni tavaf, znači prije nego što ode napusti Meku. Ovaj rivajet, znači, ocjene kao sahih, bilježi ga ima Ahmed još, između ostalih također Malikom uveti, a ima osnov ovoga, jel, i kod muslima. Dalje, od Al-Harisa ibn Abdillaha ibn Eusa da je rekao, otišao sam kod Omera radijallahu anhu i upitao ga za ženu koja nakon što obavi tavaf oko Kabe prvoga dana Kurban Bajrama dobije mjesečnicu, pa je rekao neka joj tavaf bude posljednje što je obavila. Haris reče isto tako mi je odgovorio i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad to čuo Omer reče ruke ti otpale, pitaš mu nečemu o čemu si pitao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi drugačije rekao. Znači ovo je neispravno, nekulturno, ludački ovako pitat, trzat ljude. Znači ako znaš nešto da je uradio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nemoj mene pitat, nego me opomeni, reci mi, znači nauči me, posjeti me na to, a ne da me testiraš. Šta hoćeš da vidiš? Da vidiš jesam li kafir ili lažem ili šta li? Ako znam, znam, ako ne znam, ne znam. Danas normalno, pošto je Omer bio ovdje i ovi ashabi, pogotovo ljudi tipa Omera, jeli, ne može on da ništa ne kaže kad je bio na svim tim događajima i tako dalje. Jeli. Danas mi, nama je drugčije. Mi možemo reći ne znam, zaboravio sam, čitao sam ili ne moraš ni pravdati. Ne znam, samo kaš, ako ne znaš, ne znaš. Mogu vidjeti, mogu ti to provjeriti, mogu to pitati, ako ga interesuje. A ne ovako da se testira ljudi, da se izluđuju ovo ono. Zato se Omer radijallahu anhu ovdje sa pravom naljutio na to, jel'. Drugim riječima, ruke to otpali, teško tebi. Znaš šta govoriš, šta pričaš. Jeli. Ali evo vidimo da je Omer radijallahu anhu uznemiravan, pa nije čudo. Bio je bolji od nas, pa moramo i mi. A i ovi ljudi što će nas uznemiravati sigurno su gori od ovoga ovdje što je njega uznemiravao. Jer ovdje, ocjeno kao sahih, ovo bilježi još i Nesai i Tirmizi i tako dalje. Možda ljudi ne smataju da je to nešto pogrešno toliko, ali nažalost mora se živjeti s takvim ljudima.
i s takvim osobama. Nisu oni svjesni šta to znači. Kada je pitao sam, kaže, ja i Muhammeda s.a.v. kaže, tako je odgovorio. Znači, ljudi nisu svjesni neka šta pitaju. Brojni od njih, znači, stavljaju te na probleme, testiraju te ludačkim nekim pitanjima, a nisu oni svjesni šta to znači i koliko je to veliko. Jer nisu svi na istom nivou pameta, razuma, znači pameti, shvatanja, razmišljanja i tako dalje. To njima ne znači ništa. Ja ono neke ljude znao, pa vidim pokvarenjaci, moram da se odmaknem, ne mogu više da se družim s tim ljudima, ba to svaki pušteta, ba ne osjećam se dobro kad sam s tim ljudima, ne treba mi niko ništa govoriti, šta ću. Ja se ono polako odmaknem. Kaže, gdje si ovo, imaš isti broj, još uvijek ovo, ono, nešto, znaš. Imam ja, kaže, nisam slagova. Samo, ja određujem, hoću se javiti. Kaže, pitao sam, kaže, ovoga, kaže, za tebe, kaže, isto da te ne vidi ovo, ono, on sad pita, što ovo, ajno, dole, što je ovo? I sad normalno pita ove druge. Ne shvatao da ja kajem, ovo, bolj, lud čovjek, špionira me tamo. I tako dalje, ali ne mogu on to ostaviti. I ne može onda prešuti, nisam svjesni šta kaže. Mislim, ja sam to shvatio, ali nemam ja kome to reći. Tako isto tebi kad se desi takva stvar, vi ćeš da nemaš ti to kome reći. Kad je pitao sam ovoga, kad je za tebe, kaže da te ne vidi isto ovo ono. Sad on traži potas, ja otvori nam, ja kad jeste, ja ne mogu više s vama, vi ste vaki, naki, ovo ono, ma jok bola, ništa. Samo pustiš da izlapi to, da kaže on to i da ode, jeli, pustiš ga malo da zaboravi to i gotovo to. To se tako mora raditi, preživljavanja, ne mora drugčije. Ako ćeš ulaziti u te neke svađe i ratove, kad ćeš onda bolan čitat Kur'an i hadis, kad ćeš držati predavanje ako budeš objašnjavao njima, da valjaju ljudi da mogu shvatiti, da su to dobri ljudi, pa ne bi se morali odmaknuti od njih posle 10-15 godina, ne bi u stvari ni bili toliko vremena s njima, nego to jednostavno, ono, kad dolaze u isti mešćid, kad su blizu, kad ima još neke veze preko ovoga, preko onoga, ono jednostavno ne može se izmaknuti, nema gdje otići. Znači, da je bila takva situacija, ne bi s tim ljudima 15 dana ostao čovjek. Čim vidi ovako neke stvari, nego godinama su raspratile njihove ludorije. Baš od toga nemaš gdje. Isti mešćid, isto mjesto, malo, ovo, tu ti je taj. Staš sad. Dalje. O oproštajnom tavafu. Još, jel? Odajše radijallahu anha da je rekla, zanijetila sam umru iz tenima. Ušla sam u harem i obavila propuštenu umru. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem me čekao u dolini Elebta. Kad sam završila, naredio je ljudima da krenu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao do Kabe, obavio tavaf oko nje, onda otišao za Medinu. Ovo je znači dodatak, novo sam od malo prije rekao. Ovo isto bilježi Buharija i Muslim, znači mutefekun alejhi, složili se. Ocjena kao sahih također. Imaju komentari, znači ovdje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mislio da Safija nije obavila tavaf u Lifada. Ili tavafu zijare koji je hađski rukn, znači to mora, bez toga nema hađa. Zato je rekao da će morati, to je da će se morati zadržati u Meki, ne može znači otići dok to ne obavi. Sve dok joj mjesečica ne prođe, kada bi i ona mogla obaviti, znači kako bi ona mogla obaviti jel taj tavaf. Međutim, kada su mu rekli da ona obavila tavaf u Lifade prije nego joj je nastupio mjesečni ciklus, Allaho poslanik s.a.v. reče da neće morati produžavati boravak u Meki. Znači, žene koje nemaju menstruaciju, a normalno spominjao sam, evo, kad imaju vremena, ne mora se odmah obaviti. Ali nema menstruaciju. Ma odmah idi obavi, ako možeš izdržati, odmah ideš. Jer ako dobiješ menstruaciju, ne moraš ni do Medine otići onda. Jer recimo kažu, idemo sad, ostalo je nekoliko dana, ne moraš stići. Mora napustiti Meku, šta će onda? Ili tako, ako je neko kratko vrijeme, ode čovječe, a vi on odleti nazad. Ne, nego znači čim imaš mogućnost, čim je vrijeme, odmah završi da si miran, da si mirna za to, jel? Dalje, time im je stavio do znanja da oprosni tavaf ne spada u ruknove hađa i žene koje ga propuste zbog mjesečnog ciklusa nisu obavezne zaklati kurban. Za žene, evo neki govore za muškarce da jesu. Elebtah je, kaže, dolina između Meke i Mine nalazi se na mjestu u kojem je živjelo pleme Benu Kinane koje se suprotstavilo Kurešijama i zahtijevalo prekid bojkota protiv muslimana. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi, silazeći sa Mine, svratio u dolinu Elebtah gdje je klanjao podne Kindiju, Jakšam i Jaciju i proveo jedan dio ili pak cijelu noć, kako je spomenuto u nekim predanjima, otuda većina učenjaka smatra da je svraćanje u dolinu Elebtah i boravak u njoj mustehab, a nije obavezno. Znači nije obavezno i to svakako ne potpada pod obrede hađa, ali baš možda radi daveta, radi pozivanja ljudi u islam i radi davanja njima podrške, recimo ako su još znaju da su pomagali, znači njemu i muslimanima još prije nego što su jedan dio njih ili većina postali muslimani, pa tako znači ima
ima ta posjeta neku drugu svrhu i boraviti. A sada čovjek kaže, bilo je to tu web da uzimam taksi, moram ići tamo, jok, to se neće tako raditi, znači. Nema to veze s obredima hađa i tako dalje. Dalje, sljedeći rivajt, od Ajše radijallahu anha je rekla, sišla sam sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem pri povratku sa Mine među posljednjim osobama, pa se spustio od El Muhasaba, znači to su područja mjesta tamo, jel, ne potpada ništa ovo, znači, u obrede hađa, ovu ocjenu kao sahih, bilježi još ovo Buharija i Muslim. Dalje, sljedeći rivajt. A ovdje ima nešto prije što je Ebu Davud govori, kaže, Ibnul Bešar nije spomenuo priču u vezi njenog slanja do Etenima, kako stoje u Mehadisu, ona kaže, potom sam do njega došla u zoru, on oglasi ashabima pokret, pošto krenuše on prije sabahskog namaza srati do Kabe, obavio oproštajni tavaf, a onda krenu za Medinu. Stiče ovog oproštajnog tavafa, to se jako brzo, znači, može učiniti, pogotovo u njihovom vremenu. Samo tavaf, znači, nije bila velika gužva, znači, sve zajedno 100.000 i nešto ljudi još ne obavljaju, možda svi neki će ostati malo kasnije, ono, to je znači 15-20 minuta bilo. Drugo je sad, kad ti dođeš, kad je gužva tamo, nisi navikla, pogotovo ako je stariji čovjek sa ih ramima, dođu milioni ljudi i onda dok on krene, ja znam, jednom, dva sata, jedan krug, samo i to na drugom spratu. Ali to je moj savjet, znači uvijek bolje ti se boriti pola sata, 45 minuta, sat vremena da dođeš blizu Kabe. Jer taj tavaf opet najbrže će proći. Jer ako misliš gore manja gužva, iako je više prostora, ja mogu hodat, varaš se, to će mnogo više vremena uzeti. Tako, lakše je znači da se, ne da se guraš, da udaraš, ili nego da polako prolaziš, dolaziš dole, skroz se spustiš na onaj najniži plato što bliže Kabi, znači onda to vrijeme tu, dok si potrošio u tavafu, vjeruj mi, prije ćeš završiti, lakše će biti nego da misliš, eno gore nema ljudi, idem ja gore, tu će uzeti mnogo više vremena. To znam iz prakse. 2008. rivajt od Abdurrahman ibn Tarika, on od svoje majke, kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi došao na jedno mjesto u Jalavoj kući, u Ubejdullah je to mjesto zaboravio, krenuo se prema kibli i učio dovu. Kaže, ovo El Muhasab je mjesto na Mini za bacanje kamenčića, a ima ovaj drugi komentar, znači da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obavio oproštajni tavaf, evo o tome stalno govorimo sad. Ovaj rivajet ocjenjen kao daif, bilježi ga još Nesai, ovaj znači 2008. Ali nema ništa tu problematično, niti je šta izgubljeno. 2009. rivajet od Ajše radijallahu anha, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odsjedao u El Muhasab samo da bi bio odmorniji za putovanje. To nije sunet, znači niti je to sunet, niti to potpada pod obrede hađa svakako, znači zato ko hoće neka odsjedne u njemu, a ko neće ne mora. Ovdje se tako spominje, znači ovo isto ocjeno kao sahih, bilježi još i Bejheki, a također i Buharija i Muslim i tako dalje. Onda neki spominju da pošto je to uradio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i upućene, znači halife, četvorica njih, jel, to jesu halife, onda neki kažu da je to preporučeno da se staje tu. Kaže i od Ajše i Ibn Abasa, to je smatrano kao samo neko obično mjesto za stajanje. Ali eto, neki misle da normalno u tome se može slijediti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Iako nije propisano, znači u tome se može slijediti, ima i zato nagrada ko će da slijedi, ali to nije znači od obreda hađa ili umre i tako dalje. Kaže, Abadi smatra da se ovdje najvjerojatnije radilo mjesto u Jalovoj kući na kome se primala dova. To je sad neko čudno mišljenje, pogotovo pošto je ovo slab rivajet. Odakle je sad neko mjesto u Jalovoj kući da se prima dova? Imali bi znači hadise i nešto po tome, a ne ovaj slab rivajet, jer ispade sad da postoje neka dovišta, da ima u Jalovoj kući neko dovište. A vidimo da ga nema, ovaj slab rivajet. Dalje, 20.10. od Ebu Rafija da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi nije naredio da odsjednemo u El Muhasabu, ali sam mu ja u njemu postavio šator te zbog toga tu odsjeo.
Pa evo vidimo još jedan rivajet što potvrđuje mišljenje. Znači, Aisha radijallahu anha, opet. Ocio je, znači, pošto je tu posljednje šatorovo ocjeno kao sahih, bilježi još ima Muslimovo. Znači, ovo su hadisi iz Muslimove zbirke koje sam već spominjao i detaljno objašnjavao svakako, znači. Kaže, tahsib je, kaže, boravak u mjestu, el muhasabu na mini boravak u tom mjestu ne spada u propise hađa, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tu ocio da se odmori. Tu je klanio podne kindu akšam i jaciju i prespavao 14. noć do hidžeta, oto da se boravak u el muhasabu smatra mustahabom. Dalje, sljedeći rivajt. Od Usame ibn Zejda radijallahu anhu da je upitao Allahu poslanice, gdje ćeš sutra u sklopu svog hađa odsjesti, reče, je li nam Aqil ostavio kuću? Znači, je li ostao, imamo li metka? Ili šta ostalo, znači, u Meki? Kaže, odsjećemo u Hajfu, to jest u El Muhasabu, dolini plemena Benu Kinane, koje se suprostavilo Kurešijama, neželjenjem i neženjenjem, znači, i neudavanjem. To jest, oni nisu željeli da bude ta, znači, embargo koje je stavljeno, htjeli da ga ukinu. Znači, suprostavili se da se, znači, ovi muslimani što su bili od Kurejša, kao Muhammed s.a.v. i ashabi, jeli, pa su suprostali, pošto su ovi nevjernici uveli, znači, nema ženjenja i nema udavanja s njima. Znači, tada još nije bilo to ni zabranjeno. Kasnije će doći normalno zabrana. Htjeli oni sad, ne htjeli, nema toga, jel? Kaže, od Hašimovića, od Benu Hašim. Normalno bilo je od Benu Hašim kafira koji su bili na strani ovih mušika, jel? Koji su i sami bili mušici, kao što je bio, jel? Ebu Leheb. Kaže dalje, ne pružanje utočišta i time da od njih ništa ne kupuju, niti da im šta prodaju, znači, embargo su uveli na razne načine, znači, i trgovinski, i znači, i ovaj, što se tiče vjenčanja i ženidbe, znači. Iz ovoga se razumije, znači, imaju li vajiti, znači, da Aqil nije ništa ostavio, znači. Ovo je isto ocjeno kao sahih, bilježi još i Buharija, bilježi i Muslim, i tako dalje. Jer je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostavio imovinu kada je, znači, morao da napusti Meku, kad su ga protjerali, htjeli da ga ubiju ili da ga zatvore, jel? I htjeli su neki da ga protjeraju, jel? Pa je, znači, emigracija, odnosno hidža, izvršena selidba iz Mekke u Medinu. Ebu Talibova imovina je nasljeđena od Taliba i od Aqila. Jer to je bilo prije nego što su propisi objavljeni, znači da nevjernik ne može naslijediti vjernika i vjernik ne može naslijediti nevjernika. Znači, ako babo ti ne klanja ili mater ti ne dava zekat, onda su kafiri, ne možeš od njih isto naslijediti. Ako imaš sina ili čerku, on neće da posti Ramazan, ona neće da obavi hađ, oni su onda kafiri i ne možeš njima ništa ostaviti u nasljedstvo. Kaže Džafer i Alija su bili, znači, izbačeni, nisu bili uračunati. Nisu im ništa ostavili zato što su prešli na islamovo i nisu jeli da im daju ništa. I onda je Talib nestao, kaže, nije ostavio nikakvog traga iza sebe. Kaže, na bici na bedru. A konsekvenca toga je bila, znači, da je ovaj Aqil uzeo svu imovinu, jeli, preuzeo sve. Pa se ne spominje ovdje, znači ne znam sa šta je bilo, je li već bio mrtav ili umro, ili to prodao nekom, ili to reče drugo, to ne znam i nije bitno ovdje. Zuhri kaže da je ovaj Hajf dolina, jel? Dalje, stiče ovoga, rekoh sahih, sljedeći rivajt od Ebu Hurera, radijallahu anhu, da je Muhammed s.a.v. na prilikom povratka sa Mine rekao, mi ćemo sutra odsjesti, pa je spomenuo slično prethodnom hadisu, nije spomenuo njegov početak, niti je spomenuo dolinu Hajf. Znači, ovaj rivajt ocjen kao sahih, bilježi ga još i Buharija, također i Muslim. Ovdje ovaj komentar, već sam spomenuo, jel? Imaju dodaci, znači, Aqil jedan od Ebu Talibovi sinova, Ebu Talib imao četvoricu sinova, Aqila, Taliba, Džafera i Aliju, dvojica su, jel, primili islam. S obzirom da su Džafer i Alija primili islam, pali su isto kao šehidi, Ebu Talib im ništa nije ostavio nasljedstvo. Svom imovinu je ostavio Talibu i Aqilu, koji su ostali idolopoklonici, obzirom da je Talib poginuo u bici na Bedru. Oto da je ironično pitanje Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je li nam Aqil ostavio kuću u Mekki, koja bi, znači, po pravilu trebala pripasti Džaferu Ali. Pleme Benu Kinane je prekinulo bojkot protiv muslimana i usprotivilo se Kurešijama
u tome da i dalje muslimane drže u izolaciji. Ono je živjelo u dolini El Muhasab na Mini. Tako dalje. Dalje sljedeći rivajt od Nafija, kaže Ibn Omer bi malo odspavao u El Bethau, a onda bi ušao u Meku tvrdeći da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako učinio. Ovo ocjenu isto kao sahih, ovo znači bilježi još Imam Ahmed, između ostalih također i Buharija, uglavnom ovo ne potpada u obrede hađa ili umre. Sav rad i sav sunet iz toga vremena ne potpada automatski i nije znači od hađa i od umre. Sljedeći rivajt od Ibn Omara, vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem je u El Bethau klanjao podne i kindju i akşam jaciju, potom malo spavao, onda ušao u Meku i Ibn Omer je tako učinio. I u tome se može slijediti sunet ko hoće, ko može, ali ovo ne potpada, znači pod obrede hađa, ovo isto sahih bilježi još Imam Ahmed. Jel? Znači, kad čovjek nastavi sa Muzdelife prema Mini jeli, i baci prvi dan kamenčići na Džemretu, onda baci, znači kad stigne, to uvijek bude prilike prije podne. A ovi drugi dana, znači, poslije podne, jel? Poslije zenita, jel? Ili podne namaza, jel? To je blizu, znači, podne, što se tiče tačno u podne i što se tiče, jel, namaza, podne namaza, znači salatu vuhr. To ima malo razlike, jel, tih desetak možda minuta, Allah najbolje zna. A zadnji dan, znači, na Mini se, znači, bacio kamerići na sva tri džemrata, jel? Po sedam na svakom, i onda je došao poslije toga Muhammed sa osrema u Bathu, to je, inače, ovo ime se spominje na brojnim mjestima, znači, ovo je Batha, znači, odnosi se kao neka dolina, kao neko mjesto, znači, ima dosta imena, znači, što nose ovako, posebno ovo, znači, ova Batha kod Mekke, jel, ovo je nešto drugo sad. Dalje onome koji prilikom obavljanja hadža uradi nešto prije njegovog vakta, prije vremena, jer pogrešno, znači požuri s nečim. Pa sam prije govorio jeli, da je to posebnost, da je svima znači, bilo halaljeno, oprošteno, znači da su god uradili, ali da urade naknadno ili da urade onda ispravno. Nešto normalno danas, druga je situacija, znači to se treba shvatiti u tom kontekstu, tek objavljeni propisi, novi ljudi bili, nije prošla do njih informacija, onda saznali neko bi im rekao, zato su i dolazili pitali. Jer da su oni znali i da su mislili da ne može nešto, ne bi uradili. Nego su uradili nešto pa su im biće rekli muslimani, uradio si prije to, trebao si prvo ovo ponovno, pa bi onda oni išli do Muhammeda, sad se im pitali, radio sam tako i tako, šta ću sad? Pa je on svima rekao da neće smetiti, znači vola haređ, ali danas to jeli, ne može, prošlo je vremena. Svi ovi uzroci toga što su bili su dignuti, nema više toga. I ovdje znači jedan rivajt što o tome govori od Abdullaha ibn Amra da je rekao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prilikom oprosnog hadža stajao na Mini, a ljudi su ga pitali. Dođe neki čovjek i reče, Allahov poslanice, ja sam zaboravivši obrijao glavu prije nego sam zaklao kurban. Znači, ovdje, kao što stoji, kaže, zaboravio, na primjer. Ili ovdje, doslovno, znači, nisam osjetio, znači, obrio sam prije, sad ne znamo zašto, jel nije osjetio ovdje, pa su preveli da je zaboravio, jel? O, kao nisam shvatio, nisam osjetio, nisam primijetio. Lem ešur, nisam osjetio. E sad ovdje prevode znači da je zaboravio. Pa možda nije osjetio, znači zaboravom sad. Ne znamo direktno radi čega. I kaže, to sam uradio, znači obrio glavu prije nego sam zaklao kurba. Prije će biti, znači, ako je zaborav da je znao, pa onda mora da zakolje fidiju, mora znači da izvrši znači otkup za to. I onda ovdje lem ešu, znači nisam osjetio ili nisam znao, nisam prije će to biti pobrkao na neki drugi način nego zaboravio. Normalno ima da se oprašta grijeh i ako čovjek uradi zaborav nešto, nije to problem, to imamo iz hadisa. Ali ona ako uradi nešto i zaborava, onda mora da nadoknadi to. Ako oštetio nečiju imovinu i zaborava, neće biti upisano u grijeh, tačno je, ali mora da nadoknadi. Ne pomaže to onome tamo čovjeku što mu je recimo nešto uništio što je ovaj zaboravio i tako dalje. Kaže, obrio glavu prije nego sam zaklao kurban.
obrijao glavu prije nego je zaklao kurban, što znači da treba zaklati kurban prije nego što obrije glavu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, zakolji kurban, neće smetati. Znači sad. Dođe drugi čovjek i reče, Allahov poslanice, ja sam zaboravio si zaklao kurban prije nego sam bacio kamenčiće. On reče, baci kamenčiće, i ovdje se vidi, znači da se prvo trebaju baci kamenčiće. Baci kamenčiće, neće smetati. Toga dana nije upitan ni za što, od onoga što je učinjeno ranije ili kasnije, da nije rekao uradi, to neće smetati. I to je taj kontekst, jel? Njima tada u tom momentu, u tom vremenu neće smetati. Danas i takako smeta, mora se ovaj red držati. Stiče ovoga rivajta, ocijenjen kao sahih. Da, i ovo također bilježi i Buharija, i Muslim, i Malik, Muveti, i tako dalje. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ešhedu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.